Naselje Berhovka kod Bahmuta je prepuno leševa ukrajinskih vojnika, prenosi Ruskaja Vesna. Ruski mediji su prethodno objavili da je naselje u prepodnevnim satima prešlo pod kontrolu Wagnerove grupe. Kao rezultat teških borbi, ukrajinski vojnici nisu mogli da izdrže navalu jurišnih odreda Wagnera i povukli su se uz značajne gubitke, prenosi Telegram kanal. Sada Wagnerovci nastavljaju da probijaju odbranu oružnih snaga Ukrajine u susednom naselju Jagodnoje. Tokom proteklog dana oružne snage Ukrajine izgubile su i ljudstvo i vojnu tehniku na pravcu Donjecka. Ovo je na briefingu saopštio zvanični predstavnik Ministarstva odbrane Rusije, general potpukovnik Igor Konašenkov. Na Donjeckom pravcu jedinice južne grupe snaga nanele su složeni vatreni poraz najkrupnijim ljudstvima i tehnike neprijatelja duž cele linije fronta. Gubici neprijatelja na ovom pravcu dnevno su iznosili 240 ukrajinskih vojnika, rekao je on. Također je rekao da ukrajinske trupe u istom pravcu izgubile su dva tenka, 7 borbenih oklopnih vozila, 6 vozila, haubice D-20 i D-30, protivtenkovski top D-44 i jedan artiljerijski sistem američke proizvodnje M777. Također u oblasti Avdivka u Donjeckoj Narodnoj Republici naši vojnici su uništili neprijateljsko komandno mesto i skladište municije.